Kako se navodi u tekstu, na plate je potrošeno skoro 225 miliona dinara, a za poslanički dodatak više od 77 miliona, za prevoz do posla i parking 38,2 miliona. Za dodatak članovima parlamenta koji nisu na stalnom radu je izdvojeno više od 22 miliona, dok su za službene puteve u inostranstvo isplaćena gotovo 23 miliona dinara. Poslanicima je za službena putovanja u Srbiji isplaćeno skoro 200 hiljada dinara, a za troškove za članove parlamenta van Beograda 2,3 miliona. Među 400 poslanika najplaćenija je Elvira Kovač iz Saveza vojvođanskih Mađara sa 4,1 milion dinara. Ani Belonici iz Srpske napredne stranke isplaćen je 3,1 milion dinara. Slede njene partijske kolege Biljana Pantić-Pilja sa 3 miliona, Dubravka Filipovski sa 2,9 miliona i Vladimir Orlić sa 2,8 miliona dinara. Na putovanje je najviše potrošio predsjednik parlamenta Orlić 2,4 miliona dinara. Predsjednik odbora za evropske poslove Elvira Kovač je potrošila 2 miliona, Biljana Pantić-Pilja 1,5 miliona, Dubravka Filipovski 1,2 miliona i Vladimir Marinković iz SNS-a milion dinara. Za korišćenje sopstvenog automobila Dijani Raović iz Socijalističke partije Srbije isplaćeno je više od 606 hiljada dinara, Ani Belonici 535 hiljada i Zvonimiru Steviću iz SPS-a skoro 514 hiljada dinara.